U Beogradu je obilježen dan sjećanja na nacističko bombardovanje ovog grada u kojem je stradalo 1992 građana. U šestoaprilskom razaranju nestala su brojna kulturno-istorijska dobra srpskog naroda od neprocjenjive vrijednosti. Sarajevo ovih dana obilježava dan oslobođenja u Drugom svjetskom i početak, kako kažu, opsade grada u minulom ratu. Idemo do kolega u istočnom Sarajevu, Sanja, i nakon 24 godine, početak aprila 1992. i dalje je predmet manipulacije. Očekivano. Sa svojom verzijom istorije u kojoj nema mjesta za srpske žrtve, ali ima za podvale kojima se služe da bi isključivo bili okrivljeni Srbi. U zavrelo Sarajevo aprila 1992. godine suočilo se sa zaživljavanjem rezultata martovskog jednostranog referenduma kojim je ignorisana volja srpskog naroda davanjem međunarodne dimenzije nezavisnosti Bosne i Hercegovine, borbama oko škole MUP-a i antiratnim demonstracijama u Sarajevu praćenih pucnjavom. I za nju su okrivljeni Srbi, iako se saznalo u čijim su rukama bili snajperi. Slike antiratnih demonstracija 92. danas žive, kao i priče iz sarajevske kuhinje kako su na demonstrante vatru otvorili srpski snajperisti iz Holiday Inna. Svjedočenja neposrednih učesnika gurnuta su pod tepih. Pucao je Juka, prazna je njegovi ljudi. I dok je Karabatak sa još dvojicom kolega bio idealna žrtva za sarajevsko hapšenje pod optužbama da su srpski snajperisti, srpski MUP ubrzo je zaokružio priču. Potrebili su Juku Prazin, njegove zelene beretke, da pucaju po narodu. Deni Hadži Musić, on je raznosio te snajpere na tri tačke i dao je tačno. Se zna i kojim licima je dao i podijelio. Pripadni smo beretki koji su sa tri tačke pucali po narodu. U isceniranoj priči za masu nije bilo mjesta za Prazinu, kao što tog istog 5. aprila nije bilo ni mjesta da se ispoštuje dogovor i srpskoj komponenti u skladu sa dogovorom. Nakon podjele Ministarstva unutrašnjih poslova, prepusti škola MUP-a na Vracama. Kada je srpska specijalna policija krenula od krtelja ka Vracama pod komandom Milenka Karišika, naišla je na utvrđene ukopane snage i unaprijed pripremljenu unakrsnu vatru. Nas je tu zateklo, da kažem, prevara, veliko iznenađenje. Oni su nas dočekali i prvi su otvorili vatru na nas, jer su nam odmah na samom početku, kada smo ulazili, poginula dvojica specijalaca. Naravno, u Sarajevu se pričala druga priča, istorija u kojoj se 5. i 6. april označavaju početkom opsade Sarajeva, ali istorija u kojoj nema mjesta za ubijenog srpskog svata Nikolu Gardovića još 1. marta ili ubistvo srpskog policajca Pere Petrovića 4. aprila, ali ni za raniji napad na Sijekovac i prvi masovni zločin. Gdje je u noći između 26. i 27. marta 1992. godine pripadnici HOS-a, paravojnih hrvatsko-muslimanskih jedinica iz Broda, pripadnici Zengi, za samo jedan čas ubili 19 Srba. Narednih dana ubijeno još 41 Srbin. O tome ko se tajno i koliko dugo pripremao za secesiju i sukobe u BiH dovoljno govori podatak da se pripadnicima bošnjačkih paravojnih jedinica priznaje učešće u ratu od aprila 1991. godine, dok je BiH još bila dio Jugoslavije.